Na poziv premijera Crne Gore, Duška Markovića, danas je održan prvi sastanak Crnogorske vlasti i Episkopskog savjeta Srpske pravoslavne crkve. Predstavnici Srpske pravoslavne crkve Crnogorskom premijeru uručili su izmjene spornog zakona o slobodi vjeroispovijesti. Konkretnog dogovora za sada nema, ali je istaknuto da će razgovori biti nastavljeni. Biće nastavljene i litije pravoslavnih vjernika. Pet sati trajao je razgovor predstavnika Crnogorske vlasti i Episkopskog savjeta Srpske pravoslavne crkve. Sastanak je bio zatvoren za javnost, a nakon njega izdato je zajedničko saopštenje. U njemu se navodi da je današnji sastanak okončan u duhu međusobnog uvažavanja, ali da stavovi dvije strane o spornom zakonu i dalje ostaju isti. Crkva ostaje pri stavu da zakon o slobodi vjeroispovijesti nije u skladu sa ustavom ni međunarodnim standardima. Vlada smatra da se kroz dialog, izgradnju povjerenja i davanje dodatnih garancija zakon može primjenjivati kao modern i usaglašen sa Ustavom i evropskim standardima. Predstavnici Episkopskog savjeta na čelu sa Mitropolitom Amfilohijem predali su Markoviću prijedlog izmjena zakona koji podrazumijeva izmjenu spornih odredaba. Dogovoreno je da razgovori budu nastavljeni na ekspertskom nivou. Pored zajedničkog saopštenjem se oglasio i Episkopski savjet, koji je poručio da ni na koji način nisu prestali razlozi zbog kojih u Litijama skoro dva mjeseca šeta stotine hiljada ljudi na ulicama crnogorskih gradova. Pozdravljajući napore da se kroz stručan dialog pokuša doći do rješenja, nastavljamo našu borbu još usrdnije i brojnije do konačne promjene diskriminatorskih i neustavnih odredbi zakona usmjerenih protiv pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Kako je najavljeno, litije i molebani bit će nastavljeni kao i do sada, nedjeljom i četvrtkom. A da će se do rješenja teško doći, pokazuje i današnja izjava crnogorskog predsjednika Mila Đukanovića, koji je poručio da ne odustaje od ideje stvaranja samostalne pravoslavne crkve u Crnoj Gori. U izjavi za agenciju France Press optužio je Srpsku pravoslavnu crkvu da podriva njegove napore da konsoliduje nezavisnost Crne Gore.